zatvori stranice svojih dijela. Ova rečenca
zamolio bih vas, draga braćo i sestre, razmišljajmo o njom. Blago li onome koji kada preseli, preseli njegova loša djela sa njim. I opet, blago li onome koji kada preseli, nastave iza njega teći dobra djela njegova. Ja molim Allah za šanu da budemo ti robova. Amin. Došli smo do 10. hadisa an Ebi Hurajrata radijallahu ta'ala anhu annahu qala. Od Ebu Hurajre radijallahu anhu se prenosi da je Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam rekao: Qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam: Inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Zaista je Allah dobar i prima samo ono što je dobro. Zaista je Allah dobar i prima samo ono što je dobro. Wa inna Allaha amara wa inna Allaha ta'ala amara al-mu'minina bima amara bihi al-mursalin. Zaista je Allah naredio vjernicima ono što je naredio poslanicima. Zaista je Allah naredio vjernicima i vjernicama ono što je naredio poslanicima. Faqala, i rekao je uzvišeni: Ja ejuha rusul kulu min at-tayyibati wa amalu saliha. O poslanici, o vjerovjesnici, obraća se gospodar njima: Kulu min at-tayyibati, jedite od prijatne hrane, wa amalu saliha, i činite dobra djela. Waqala ta'ala, i rekao je uzvišeni: Ja ejuha alladina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum. O vjernici, ovi koji vjerujete. I ovo velikani kažu, najveća ti je počast kad se Allah na dunjalku vratio. Kad god vidiš ja ejuha alladina amanu, reci alhamdulillah, među njima sam. Zamisli dar Allahovog da na ovome svijetu, kroz Kur'an, kroz objav, on se obraća. Kao što se obratio poslanicima: O poslanici, jedite od prijatnog i činite dobro. I rekao je vjernicima: Ja i Haladina, o vjernici, kulu min tayyibati ma razaqnakum, jedite od prijatne hrane kojom vas Allah obskrbi. Zatim je Resulullah sallallahu alaihi wa sallam rekao zbog čega ovaj uvod: Allah je dobar i prima samo što je dobro. Naredio je vjernicima ono što je naredio poslanicima. Jednim i drugima je rekao: O poslanici, o vjernici, jedite od prijatnoga i činite dobra djela. Zatim Resulullah kaže: Thumma dhakara rajula. Zatim je Resulullah sallallahu alejhi ve sellem spomenuo nekog čovjeka. Ja vas molim, draga braćo i sestre, jedan od edeba savjeta je da čovjeka nikada ne izvrdiš. Ako ćeš ga savjetovati, nemoj ga prozvati po imenu, nisi ga savjetovati. Pomogao si šeitanu protiv njega. Jer ako je neko u nekome stanju ili u nekome dijelu sa kojim gospodar nije zadovoljan, pokušaj odvojiti to dijelo od njega. I Resulullah ovdje kaže, spomenuo je onda nekog čovjeka. Ne po imenu i prezimenu. I u tlinu sebere, šta je radio, odulio bi putovanje svoje. Eš'ase ahbar, raščupan i sad prašnjen. Dakle, tri stvari. Odulio putovanje svoje, raščupan, znači ne posvećuje pažnju fizičkom izgledu i sad prašnjen. Ponizan. Jamutu jedehi lesana, kaže Resulullah sallallahu alejhi ve sellem, podiže svoje ruke prema nebesima. Čak u nekim rivajetima dobro iznad glave. Ja Rab, ja Rab, govori gospodar, gospodar, Rabbi, Rabbi, ja Rabbi, ja Rabbi. Onda Resulullah sallallahu alejhi ve sellem završava: Wa mat'amuhu haram. Hrana koju jede mu je haram, zabranjeno. وَمَشْرَبُهُ حَرَامٌ, i ono što pije je haram, zabranjeno. وَمَلْبَسُهُ حَرَامٌ, i odjeća koju na sebi nosi je od harama satka. Ništa od ovoga halal nije zarađeno. وَغُذِيَ مِنْ حَرَامٌ, sav je satkan od harama, ponikao na tome, hranio se tim. Kaže Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem i završava hadis: فَأَنَّا يُسْتَجَابُ لِذَلِكَ. Kako da se ta dova primi? Kako da se ta dova primi?
Draga braćo i sestre, ovaj hadis je najznačajniji za jednog iskrenog vjernika i vjernicu u odnosu prema Allahu dželešanu. Gledajte kako Resulullah sallallahu alejhi ve sellem prozorava. Najprije pravi uvod. Ja vas molim, napravite uvod. Kada teško nešto trebate kazati ili relevantno ili bitno trebate kazati, nemojte iz nebuha početi, nego napravite uvod. Gledajte uvoda Resulullah. Allah je dobar i prima samo ono što je dobro. Kao da tebi i meni Resulullah sallallahu alejhi ve sellem kaže budi dobar. Onda nastavlja Resulullah. Allah je naredio vjernicima ono što je naredio poslanicima. Opet da bi te pripremio, da kaže nije to staza na kojoj si sam. Nije staza udaljavanja od harama ona na kojoj si sam. Nije staza udaljavanja od korupcije, od mita, od potvora, od laži, od gibeta, od bilo čega. Nije to staza na kojoj si sam. To je utabana staza. To je sigurna staza. Legneš na veće i sklopiš svoje oči svjesna da namjerno nikome nisi štetu na njemu. To je utabana staza. I zbog toga nekada ima kod velikana, kaže, kada hoćeš nešto teško, da kažeš, ako to traje 10 sekundi, barem nek priprema bude minuta. Barem 2 minute. Reci, imam ti nešto kazati, ali je teško, možeš li poslušati, kaže Bogu. Ali dobro je teško, imaš li sabor? Ma imam. Pa eto, ali ipak ne znam kako ćeš ti reagovati. Pripremiš insana da mu kažeš ono što je relevantno i što je bitno. Dalje je Resulullah sallallahu alejhi ve sellem kazao, spominje čovjeka. I ovdje ja hoću, draga braća i sestre, da zajedno budemo svjesni ako govorimo o odgovoru Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Draga braća i sestre, njegova najveća mucizam s kojom ga je Allah poslao je Kur'an. I do dana današnjeg niko u Kur'anu nije našao jedne jedine kontradiktornosti. وَلَوْ كَانَ مِنْ عِنْدِ غَيْرِ اللَّهِ لَوَجَدُوا فِيهِ اِخْتِلَافًا كَثِيرًا. Kaže gospodar da je Kur'an od bilo koga mimo Allaha našli u njem kontradiktornosti. Ali u društvenom kontekstu, u međuljudskim odnosima, najveća mucizam Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam je, znate šta? Što je 23 godine živio kao poslanik i 40 godina prije poslanstva kao čovjek, a da nikada nije srušio nijedan princip koji je pozivao. Ako je pozivao pravednosti, nikada nije srušio to načelo. Ako je pozivao vođenju računa o drugim ljudima, on je prvi vodio računa o drugim. I to je suština. Gledajte, zbog čega kaže Allah je naredio vjernicima što je naredio i poslanicima. Zašto? Da bi mi rekli, ne, ja ću ako Bog da na čorbi biti, bez mjesa do kraja života, ali neću pred Allaha da izađem sa jednim zalogajem harama u sebi. Zbog čega? Jer ta jedan zaloga je teži možda nego svi moji namazi. Još ako sam ga svjesno uzeo, a znam da mi ne pripada, onda sam otišao od staze poslanika. Također ovaj uvod zaista je Allah dobar i prihvata samo ono što je dobro. Ja vas molim, draga braćo i poštovane majke i sestre, imate u predaji se jedno kaže inna Allahe džavadun juhibbul džudur. Allah je darežljiv, voli darežljivost. A u Kur'anu gospodar kaže لَنْ تَنَالُوا الْبِرَّ حَتَّى تُنْفِقُوا مِمَّا تُحِبُّونَ. Kaže gospodar, nećete dostići nivo dobročinstva dok ne budete davali od onoga što najviše volite. Treba dati od sebe Allahu Đelešanu ono što voli insan. I treba u odnosu prema Allahu dvije riječi imati u vidu. Uvijek. Da bi jedno djelo kod Allaha Đelešanu bilo primljeno. Ovo, Allah je dobar i prima samo ono što je dobro. Zapamtite, ja vas molim dvije riječi. I danas je kod muslimana problem u ovome razumijevanju tih uslova da bi djelo bilo primljeno. Da bi djelo bilo primljeno, ono prvo mora biti ispravno. A drugi uvjet mora biti iskreno. Svako djelo koje želiš da ti Allah primi, mora biti prvo ispravno, a drugo mora biti iskreno. Ne možeš uvrijediti svoga brata i kazati ja sam to uradio iskreno. Ova tvoja iskrenost uopće ne dolazi u obzir. Zašto? Jer nisi poslušao gospodara koji ti zabranjuje da vrijeđaš ljudi. Ne možeš podići, ne dobro, Allah nas sačuva od toga, ne možeš podići glas na svoje roditelje i kazati ja sam to iskreno.
ja im želim dobro, to mi je ispravno. Vahfir nebu nađa naha nuli, pred roditeljima ponizam ljudi. To ti Allah u Kur'anu naređi. Šta je? Znači, ispravno je djelo da pred roditeljima budeš ponizan. Iskrenost dolazi tek kada uradiš kako ti gospodar kaže da uradiš. Ispravno i iskreno. I zbog toga jedne prilike sam jednoj osobi uputio savjet u četiri oka, kaže, obavljaš li namaz? Kaže, obavljaš. A ja vidim određeni dio onog ukrašavanja žene koji spriječava da se abdest uzme. Ali kaže, ne možeš abdest tako uzeti. U četiri oka. Kaže, meni ta osoba sa svom onom odlučnošću, kaže, Allah zna kome je primljeno. Tačno. Ja ne znam. Ali me je Allah naučio preko Kur'ana i Sunneta šta je ispravno, šta nije ispravno. Ja ti kažem, tvoj namaz, odnosno tvoj abdest, ne može biti s time ispravno. Ja vas molim ove dvije riječi. Ispravno i iskreno. Ove riječi. I istina je u tome kada radiš ono što je ispravno i ono što je iskreno. Također gospodar u Kur'anu Kerimu kaže قُلْ لَا يَسْتَوِ الْحَبِيثُ وَطَيِّمُ وَلَوْ عَجَبَكَ كَثْرَةُ الْحَبِيثُ. Kaže gospodar, zaista nije isto dobro i zlo. Bez obzira što ćete nekada fascinirati mnogo zla. I danas, draga braćo i sestre, glavna borba je u vremenu kada ima mnogo zla činiti dobro. Jedne noći se Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem krenuo iz sna. Bila je pored njega Hanuma njegova, Ummu Salama. I kaže, teško li Arapima od zla koje se primaknu? Otvaraju se vrata je džuđe ime džuđe. I tada Hanuma Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem kaže, Enuhleku wa fina salihun. Allahov poslaniće, zar možemo biti uništeni, a među nama ima čestitih Allahovih robova? Hvala Allahu, ima ih zaista. Međutim, kaže joj Resulullah sallallahu alejhi ve sellem, možete biti uništeni, iako među vama ima čestitih robova. Kaže, na'am, idha kathura l'habeth. Kada se zlo previše raširi. Kada se razlad previše raširi. Kada oni koji su čestiti nisu radili ono što je potrebno da se zlo zaustavi. Ovaj dio gdje Resulullah sallallahu alejhi ve sellem govori o čovjeku koji je odulio svoje putovanje. Vi znate da je Resulullah sallallahu alejhi ve sellem rekao da se dova musafira ne odbija. I razlog što ovaj čovjek je produljio svoj put ili otišao na putovanje je da bi pridobio ili zadobio ono zbog čega je dova kabul. Vi znate, ima ono dova mazluma se ne odbija u hadisima. Davatul madlumi la turad. Davatul walidi li waladihi. Izložite se dovama svojih roditelja. Čak da roditelj namaz ne klanja, njihova dova za vas može biti primljena. Kaže Resulullah sallallahu alejhi ve sellem, ne odbija se dova roditelja za dijete. Imam jednog ahbaba, pitam ga kako si onako briljirao na studiju. Kaže, uvijek sam se izlagao dovi moje majke. Učim, kaže, za ispit, a kad bude pred sam dan, pred ispit, odem kod majke i kaže, mati, šta ti treba da uradim? Kakve to veze ima sa ispitom? Kaže, hoću da se izložim njenoj dobi. Hoću da mi ona prouči dobu, da kaže, Allah ti uspije dao. I Allah primi tu dobu. Kaže, hoću da idem kod tetke, kaže, ja ću te voziti. Ne treba, ne, ja ću te voziti, ja ću te čekat u autu, dok ti završiš kod tetke. Ponesem sa sobom knjigu, kaže, i sjedim u autu i čekam da mati ode, da posjeti nekoga od rodbine. Ovaj čovjek odlazi na putovanje, zašto? Da bi došao u priliku kada Allah ne odbija tebi i meni dobu. I kad ste na putu, čim izađete iz svoje kuće, izađete iz mjesta gdje živite, odmah počnite ući dobu. Gospodaru, smiluj mi se. Gospodaru, vrati me hajerni porodici moj. Gospodaru, daj mi dobročinstvo na ovom putu. Gospodaru, neka od ovoga ja i umet i moja porodica imamo dobro. Dova na putu se prima. Dalje, dova onoga koji je ponizan, skrušen, zato Rasulullah kaže, raščupan je ono, ne obraća pažnju na fizički izgled, hoće Allahu da se obrati. Prašnjav, ponizak. Onda Resulullah sallallahu alejhi ve sellem kaže, govori gospodaru moj, podiže ruke visoko, jer u hadisima se prenosi da kada kažeš gospodaru moj, gospodaru moj, gospodaru moj, Allah kaže, lebejke, lebejke, lebejke. Odazivam se, odazivam se, odazivam se.
Dakle, sva četiri elementa, element puta, pa se doba Musafira prima, pa element ovoga neke poniznosti, iskušenosti, i jezika koji je Allah, gospodar, gospodar. I hoću da vas zamolim, posmatrajmo sebi, stigne Allah Đelešanu. Nekada tražim dunjalog, da me Allah počasti da tražim ahiret i dobro ovoga i budućega svijeta od njega, zaista bi bilo dovoljno. Tako dunjalog tražim. Nekada vidim ljude koji se krajnije ponižavaju samo radi nečega dunjalučnog, radi nekog interesa. Jesam se ikada tako ponizio pred Allahom koji ti sve daje? Resulullah sallallahu alejhi ve sellem pojašnjava, kaže: "Wa mat'amuhu haram", ono što on jede je haram. Čuvajte se. Čuvajte se za doba koji je haram. On spriječava da se doba bude, da doba bude kod Allaha primljena. Ono što pije, što konzumira, je li to možda voda koju je uzeo, i vidite, kod nas je bio slučaj, kaže, godinama nisu plaćali, skinuli sa brojila ovaj vodovode i kanalizacije, skinuli i kaže, pije 10 godina vodu, nikada je nije platio. Ostali uzma od mog i od tvojeg djeteta, uzma od ove države. Uzima, pije vodu koja mu dolazi do kuće, a skinuo je sat. Šta kaže Resulullah sallallahu alejhi ve sellem? Kad bi na putu bio, kada se doba prima, kada bi krajnje ponizan bio, kada bi ruke do nebesa ovako digao i govorio, gospodaru, gospodaru, Allahu ne da. Jer piješ ono što nisi platio. Radiš. Od svojega sugrađana i muslimana i nemuslimana. A ima je na umu da će na sudnjem danu Allah Želešanu možda muslimanu dati da ti halal. A znaš šta će uraditi sa nemuslimanom? Zato ulema kaže, nepravda nemuslimanu je teža nego nepravda muslimanu. Jer kaže, pustit će tebe i njega da se poravnate. On će ti uzmati sva dobra djela, njemu to ništa neće pomoći, a tebe će uništiti. Zato što si zulum učinio, pa znate čak hadis Rasulullaha sallallahu alejhi ve sellem, da je žena ušla u vatru zato što je mačku zatvorila. Niti ju je hranila i napojila, niti ju je pustila da ide da jede. Zašto? Još je, kaže, gori je zulum hajvan, jer insan može podići glas. Šta će hajvan? Šta će životinje? Resulullah sallallahu alejhi ve sellem završava hadis, satkan je od harama. Ja vas molim, nekada jedan mubarek insan mi kaže, čuvaj svoju djecu. Ja znam da nisam Allahu Đelešanu nikada učinio neki grijeha, da nisam trag toga grijeha vidio na svojoj djeci, na svojoj porodici, na sebi. Kada hranimo djecu s onim što je zabranjeno, nemoj očekivati sutra da čestita budu. Hranimo svoju djecu. Ranije su časne žene, kada ispraća svoga muža iz kuće, kaže njemu, boj se Allaha, jedi, zarađuj za život. Boj se Allaha, jedi, zarađuj za život. Strpit ćemo se po skudnijem životu, ali nemoj da nam haram u kuću prosiš. Strpit ćemo se po skudnijem životu, pa jedan džemper, jedna košulja, dvije košulje, dva džempera, dvije, tri godine, šta fali? Ali nemoj da nam donosiš ono što je haram, ono što je zabranjeno. Resulullah završava hadis, فَأَنَّا يُسْتَجَابُ لِدَانِكَ. Kako da se takvom doba primi? Ovo je pitanje negiranja, dakle, takvom insanu koji ne pazi šta jede, kako jede, na koji način živi, takvom insanu se doba ne prima. I ovdje, draga braćo i sestre, u hadisima Rasulullaha sallallahu alaihi wa sallam se kaže da Allah nekada uzme malu tvoju sadaku, fejunemiha, pa je onda Allah uvećava i doćeš na sudnjem danu, toliko je Allah Želešanu dobar, da će to tvoje dobro djelo biti poput brda. Isto tako, da bi učinio dobro djelo, mora biti ispravno. Evo, to se vraća sada na dobu opet. Ne možeš živjeti nemoralno, hraniti se nemoralno, onda kazati ne primaju mi se dobro. Ne možeš sagraditi džamiju od kamatarenja. Ne možeš uzimati ljudima koji rade kod tebe njihov hak, a onda biti veliki dobročinitelj i davati ljudima od toga. Moraš prvo dati hak onome. Kako je Resulullah? A'tul ajira ajrahu qabla an yajfa 'ala qabri. Dadnite najamniku njegovu najam,
njegov najam prije nego što mu se znoj osuši. Treba da dobije svoj hak. Da ne bi insan imao doguma zvuma za vratom. Jedan od velikana sa sinom je završio u zatvoru. Kaže mu sin, babo, zbog čega nam se ovo desilo? Kaže njemu babo, pa znaš kako smo živjeli? Kaže, babo, znam, ali činili smo dosta dobro. Kaže, sine, neko je u noći odapeo strijel. A potim misli da su nekom je zulom učinili, nepravom učinili. I onda je taj neko ustao pred sabah, klanjao dva rekjata i rekao, gospodaru, kako god hoćeš, ali oni su meni zulom učinili. Čuvati se upravo ovoga, čuvati se da ono što mi jedemo, što pijemo, da bude zabranjeno. Čuvati se harama, draga braćo i sestre. Znate za hadis Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam Božijeg poslanika, kaže Rasula, ittaqil maharime, čuvaj se onoga što je Allah zabranio, tekun abeden nas, bit ćeš najpobožniji čovjek. Ko je najpobožniji čovjek? Onaj ko se čuva onoga što je zabranio. I najpreće, to je kao onaj prošli hadis koji smo, ma nehejtukum anhu fečteribu, kaže Rasula, šta sam vam zabranio, toga se u cijelosti klonite. I hoću ovdje samo da vam spomenim pred samim kraj jednu lijepu izreku. I vi koji je alhamdulillah, koji je Allah poživio da vam dadne zdravlje, da nam još poživi tu zdravlju i rahatu. A mi koji smo neka srednja generacija i malo stariji i ovi mlađi, da uzmemo iz toga jedan ibret. Davno sam naučio izreku, imao sam adet svaki dan da naučim jednu, dvije, tri izreke mudre. Jedna od najljepših izreka koju sam ikada čuo jeste, kaže, u arapskom svijetu, u arapskom jeziku se kaže meutu salihi rahatun li nefsi. Kaže, kada umre dobar insan, kaže, odmorio se on. Wa meutu talihi rahatun li gajrihi. A kada umre loš insan, odmorili su se ljudi. Hadis započinje sa riječima Allah je dobar i prima samo ono što je dobro. Možda bi jedna od najljepših dova koju možemo jedni za drugi upućivati, gospodaru, počasti nas kada umremo, da se mi odmorimo, a ne da se ljudi odmorimo. Završću sa tri hadisa Rasulullaha sallallahu alaihi wa sallam, koja mislim da trebamo znati o dobu. Prvi je hadis Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, Ustajamu i ahadikum ma lam yu'ajjil. Svaka vaša dova, zapamtite, Rasulullah je rekao, primit će se svaka vaša dova dokle god ne požurujete. Kažu Allahov poslaniče, a kako požurujem? Kaže, jedan od vas će reći da autullahe felem yustajab li. Učio sam dovu pa mi nije primjer. Ja vas molim, kad god dovu učiješ, budi čvrsto uvjeren da ti je Allah dovu primio. Zašto? Jer je Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem rekao. Međutim, drugi hadis pojašnjava kako se primanje dove dešava. Kaže Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem, ma min abdi muslim jedu mi dava. Nema roba, muškarca ili žene, muslimana i muslimanke, koji uputi dovu. Lejse fihi, au lejse fiha ismun, au qati'atu rahim. A da u dovi nije neki grijeh, ne traži neki grijeh, ili kidanje rodbinskih veza. Illa a'tahu Allahu biha ihda thalas. A da Allah neće toj osobi dati jedno od troje. Hadis je ovaj prvi, Allah prima dovu dokle god ne kažeš učio sam dovu, pa mi se nije primio. Drugi hadis, isto vjerodostan, kaže da su Allah s.a.w. Kada učiš dom, ako nisi molio Allaha ono što je grije i ono što je kidanje rodbinskih veza, kaže da su Allah s.a.w. dobiće sigurno jedno od troje. Kaže prvo, yu'ajjilu lahu da'watahu, ili će Allah na dunjalu odmah primio realizirati mu, wa imma yadhhiruha lahu fil akhirah, ili će mu je ostaviti za ahireta kad mu više bude trebalo, ali mu je primljeno. Ima i sada, znam, čovjeka nema potomstva. Uči dovu Allahu dželešanu, gospodar, daj mu potomstvo. I Allah mu dadne. Blizak jedan insan dolazi ovdje u džamiju. Nakon 10 godina ima prvo dijete rodilo. I poslije još troje, dobio četvero djece u kodima. A 10 godina su pod užasnim pritiskom živjeli. Ali sam uče dovu. Jer ovo prvo Resulullah kaže, šta? Da će mu se primiti dovu. Drugo je, kaže, možda će mi Allah ostaviti za ahiret. Dođe na sudnjem danu i vidi svoje ahbabe koji su imali djecu. Ovaj odgovara za sina, ovaj odgovara za kćer, on ni za koga ne odgovara.
A onda mu Allah Đelešanuhu kaže, ja sam ti primio dobro. Tebi sam opisao kao da si imao sina ili kćerku koji su najbolji od umeta Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Ja sam ti dobro primio. I čovjeku teče i nagrada, ne zato što je imao dijete, nego zato što je Allahu proučio dom i zavolio gospodaru, podaj mi potomstvo. A nije imao potomstvo. Allah mu dati nagradu kao da ga imao, kao da ga odgojio, kao da ga je nasalavit izme. Ili treće, nama ismo vrlo bitno, ima en jasri fa anhu mine suhi mitliha. Ili te Allah počasti tebe i meni, da od nas otkloni zla u onoj mjeri u kojoj smo tražili dobro. Dakle, prvi hadis Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, kada učiš dom, znaj da ti je primljeno dokle god ne kažeš, učio sam dom, nije mi primljeno. Prima se dova na tri načina. Prvo je da ti Allah dadne na dunjalku da se ostvari. Drugo je da ti dadne na ahiretu. I nekada znam ljude koji su toliko čestiti, pokuša neko dobro da uradi i kaže, nismo uspjeli. Kaže, tako mi Allah, imam čvrsto uvjerenje da kod Allaha kao da smo uspjeli. Jer su iskrena je namjera i potrudili smo se. I treće, Allah Đelešanu ukloni od zla, od insana, u onoj mjeri u kojoj je tražio dobro. Nekada moliš Allah, gospodar, daj mi više imetka. Allah Đelešanu otkloni od tebe bolesti za koju nikada ne bi mogao bi imetka da izliječiš. I onda kažeš, ja vam hvala ti. Hvala ti, gospod, uklonio si od meni hastalog koji je puno veći i teži od onoga što sam volio. I posljednji hadis koji bi vas zamolio da učinimo dom njega, najčešće insan na um pada mi taj hadis Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, a on ide ovako, inna Allahe hayyun kerim. Zaista se Allah Đelešanu najviše stidi, najviše stidi. Allah Đelešanu je najplemeniti. Zaista se Allah Đelešanu najviše stidi i Allah Đelešanu je najplemeniti. Jestahni min abdihi, stid ga je njegovoga roba, muškarca ili žene. Iza rafa jedeji, a je rudahu masifa. Kada podigne neko od njih ruke, da im vrati te ruke prazne. Zapam hadis Muhammeda. Zaista je Allah onaj koji se najviše stidi i onaj koji je najplemeniti. Stidi se kada jedan od nas podigne svoje ruke, da mu vrati te ruke prazne. Čak kad imaš nekoga daleko od Allaha, kad hoćeš da ga vratiš, reci, molim te, okupaj se, uzmi abdest, molim te, samo podigni svoje ruke i reci alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Reci sallallahu ala Muhammed i onda zamoli Allah, neće ti ruke biti prazne. Probaj to. Probaj to. Jer je Allah najplemenitiji i najviše se stiče. Kad god insan podigne ruke, nikada mu ruke se ne vrate prazne. Ja molim Allaha za šalu da nas time počasti. Evo bih da je naši jednog dođi, bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah, wa ala alihi wa sahbihi wa Gospoda, naš počasti nas, nemoj nas počasti. Gospoda, naš oprosti nam grijehe, nemoj nas kazni. Molimo te, Gospoda, da naš susret bude mubarak, naše razvraženje nakon susreta bude mubarak. Neka među nama, među našim bojocama, među našom braćom i sestrama, niko ne sretne, nemoj nam na ovom godinu učiti svijet. Molimo te, Gospodar, daj nam svako dobro koje od tebe traži od tvoj miljenik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Gospodar, utječimo se tebe od svakoga zla i od tebe utočište i zaštitu traži od tvoj miljenik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Gospodar, on je traži utočište od podjela, da te molimo zaštiti u meni slava od podjela. Molimo te, Gospodar, da poštujemo čas svakog insana, posebno da poštujemo jedni drugima čas. Sačuvaj naše jezike da u robovima tvojih govori samo ono što je dobro. Počasti nas da radimo dobro. Gospodar, ti si dobar, pa učini nas dobrim robovima svojim, povedi nas među dobre robove i primi od nas najveće te hvala. Smiluj se nama robi u našem pisu i vezu. Smiluj se svakome i kod naša usta zaloga je stada, pa smo mi danas na tvome putu i tebi na sešti. Molimo te da ličimo na tvoga poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem u svojim djelima, u svojim riječima, u svojim ponašanjima, u svemu onome što se nas ti naučio preko njega. Najvećim temenom molimo džennet svako djelo koje približava džennet. Amin. Sačuvaj nas sva tri svakoga djela koje približava vatru. Gospoda, molimo te u vremenu sudnje da budemo iskreni robova tvojih koji rade ono što je ispravno. Najveći te molimo imenom, počasti nas da budemo čestiti robovi tvojih. Počasti nas proživljenjem u društvu svoga miljenika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. U društvu njegovog
časti pored svih svih čestitih ljudi. Molimo te, Gospodaru, neka naše ruke ne budu prazne na tvoje dovi. Molimo te, dati nam ono što molimo. Molimo te, otvori od nas ono zlo koje mi ne znamo. I dati nam da nam gore naše budu primljene na njih. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun.